Bivša zadrugarka i pevačica Kristina Kija Kockar uskoro će napustiti Srbiju i to na duži vremenski period. Ona se ovim povodom oglasila i na društvenim mrežama. Kija će, kako se navodi, u toku decembra i januara meseca biti na američkoj turneji. I to ne sama. Pored nje će na nastupima biti i kolege Katarina Živković i Mirza Selimović. Ona je želela da ove planove otkrije tek nakon što objavi novi hit. Međutim, informacija je procurila, pa se pevačica odmah oglasila. Uz novu pesmu Sanjam htela sam da objavim i turneju po Americi, decembar, januar. Ali očigledno su me ovi zajebali. U svakom slučaju, evo, navela je ona na društvenim mrežama uz osmeh.